Decathlon Pioni želja imao je dvostruki efekat. Priuštiti našim sugrađanima jedinstveno iskustvo puštanja lampiona i učiniti da svojim učešćem budu dio jedne lijepe i humane priče. Priče koja je za cilj imala donaciju uređaja Klinici za ginekologiju i akušerstvo Univerzitetskog kliničkog centra Banja Luka. Za svaki pušteni lampion domaći trgovački lanac Tropik i Moj Market donirao je iznos koji u konačnici rezultirao poklonom upućenim Klinici za ginekologiju i akušerstvo, mjestu na kome se rađaju neke nove generacije.